Narodna Republika Kina je ovom najnovijom donacijom još jednom pokazala koliko ceni prijateljstvo Republike Srbije i koliko ceni Vojsku Srbije. Do sada Narodna Republika Kina je izdvojila 8.900.000 evra kroz različite donacije za našu vojsku, a ova donacija sama iznosi gotovo 4 miliona evra. Vojska Srbije veoma ceni prijateljstvo sa Narodno-oslobodilačkom armijom Kine i odnosi naših vrhovnih komandanata, predsjednika Vučića i predsjednika Xi Jinpinga, su postali i lični. Postali su mogućnost da se naši odnosi dalje razvijaju i zaista su nam otvorili sva vrata i kada je u pitanju odnos sa Ministarstvom odbrane, ali kada je u pitanju odnos sa Narodnom Republikom Kinom. Narodna Republika Kina i Srbija su čelični prijatelji, podržavaju se u svim međunarodnim forumima, a ovde možemo da vidimo i koliko Vojska Srbije ima pomoći i koliko Vojska Srbije ima poštovanja od Narodno-oslobodilačke armije Kine. Za naše inženjerijske jedinice ovo je velika podrška, ovo je velika pomoć. Mi ćemo po prvi put posle ko zna koliko decenija imati čitav jedan bataljon koji je opremljen najnovijom tehnikom, svim novim stvarima, svim onim što će mnogo pomoći prvenstveno našim građanima. Ovo će na prvom mestu pomoći lokalnim samoupravama, pomoći civilima, pomoći svima kojima će pomoć biti potrebna i kad se probije put, i kada je poplava, i kada treba raščistiti sneg, kad god treba pomoći. Vojska Srbije, ima još jednu mogućnost da pomogne svojoj zemlji i svom narodu i naravno izražavam svoju veliku ličnu zahvalnost Narodno-oslobodilačkoj armiji Kine za veliku pomoć i nadam se da će se naši odnosi i dalje produbljivati, a ovakva pomoć i nastaviti.